324 dana do početka festivala je svakako već brojka koja nas polako podsjeća u ozbilje da nemamo i previše vremena. Kad je u pitanju 2018. godina, planirani finansijski priliv od prije svega institucija države Bosne i Hercegovine otprilike se ogleda u sljedećim pokazateljima. Ono što je planirano da se iz savjeta, odnosno veća ministara Bosne i Hercegovine kroz Ministarstvo civilnih poslova i grant koji je već na neki način odobren, u toku 2018. godine povuče 1 milion konvertibilnih maraka. Federacija Bosne i Hercegovine je u 2018. godini planirana sa 750.000 maraka i gdje mogu odmah da kažem da je jednu tranšu od 300.000 od ovih planiranih već uplatila i na raspolaganju je, ostalo je još 450.000 maraka. Vlada Republike Srpske 1 milion konvertibilnih maraka, Kanton Sarajevo 880.000, Grad Sarajevo 500.000, Grad Istočno Sarajevo 100.000, sredstva od Evropskog olimpijskog komiteta u iznosu od 250.000 maraka, moram da kažem da negdje oko 200.000 maraka već se nalazi na računu Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine namijenjenog za organizaciju EOF-a. I nešto, jedna određena manja količina novca koja je planirana od sponzora i od ostalih prihoda u iznosu od oko 200.000 i konvertibilnih maraka. To bi bila ukupno sredstva za 2018. godinu, na nju se referiram, sa podvučenom sumom od 4 milijona i 700.000 konvertibilnih maraka. Kad je u pitanju adaptacija, odnosno sve ovo što smo kazali, u narednom periodu evo, zaista očekujemo da ne prođe vrijeme i da se pravovremeno i raspišu tenderi za radove, odnosno da iskoristimo građevinsku sezonu tamo od već maja mjeseca, pa samo dok li uslovi budu dozvoljavali i očekivanje, ono što je naš plan predvidio, da do kraja oktobra imamo završene sve građevinske radove na borilištima kako bi borilišta bila u potpunosti spremna. Mi smo planirali značajna sredstva, dakle 1.900.000 maraka se planira izdvojiti iz Vijeća ministara i Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine i mi ćemo u ovoj godini nastojati, dakle, u skladu sa planom i memorandumom koji je potpisan sa gradovima organizatorima, Sarajevom i Istočnom Sarajevu, da izvršimo, dakle, te transakcije u skladu sa jel tako, pozitivnim zakonskim propisima. Novac je obezbijeđen što se nas tiče. Nekako simbolično pada to 2019. godine, 35 godina od održane olimpijade u Sarajevu i polako se na neki način gubi taj duh olimpizma i naša intencija je bila kada smo dali podršku i prvi puta i drugi puta i kada smo na neki način poturili leža i tom sportskom diplomatijom zajedno sa institucijama u Bosni i Hercegovini vršili tu promjenu termina održavanja EOF-a za 2019. godinu sa Republikom Turskom 2017-2019. jeste bilo nakana da ponovo probudimo taj olimpijski duh, bez obzira što je to na neki način olimpijada mladih sportista Evrope i da, evo, dobili smo informaciju da su 43 evropske zemlje potvrdile učešće svojih sportista, trenera i sportskih radnika na EOF-u. Naše uvjeravanje i informacije koje mi imamo u Olimpijskom komitetu jeste da će sigurno biti i nešto više zemalja učesnika. Tako da će to premašiti, znači, onaj broj učesnika koji je bio 1984. godine sportista na toj velikoj olimpijadi svjetskoj.